to bilo organizovano. Pa kad su oni stigli ovdje, slike prisutno da su sa pinzgojerima došli, da je pozadi išao transporter. Zaustavljeni su samo, ja znam grupu koju je vodio Talijan, danas ga niko ne spominje, Talijan je doktor. Znači tim grupama koje su bile hrabre da se suprotstave, to je prvi napad i posljednji da su oni došli u grad. Sve ostalo je bilo moguće da se sačuva Sarajevo kao glavni grad Bosne i Hercegovine. Poslije toga Pofalićka, moj miljovan, ali taj dan mi je ostao u sjećanju kao dan u kojem su mladi ljudi bez velikih komandovanja i komande uspjeli da sačuvaju Sarajevo kao glavni grad Bosne i Hercegovine. Dan poslije, to večer već smo bili u štabu u velikoj napetosti šta da radimo, ali za Begović zatvoren, nalazi se u kasarni. Bilo je ideja da se napadne kasarnu i sada oslobođam, ne znam čime, nismo imali čime. Sljedeći dan je bila razmjena, naravno to je razmjena, desio se zločin koji nije trebao da se desi i poslije toga jednostavna armija teritorijalno ustrojena i izdržali smo 1460. Za kraj, samo još jedno pitanje, molim vas. 4. maj, dobrovoljačka kolona. Kukanjac je bio iskren u svojoj izjavi kad je rekao da je poginulo slovom i brojem 6. Nije to 4. na 5. to je bio 3. maj. Znači 3. maja kad je došlo do razmene, grupe, znači nikako nije to organizovano ni od štaba teritorijalnog, ni u vlasti komande, odnosno predsjedništva, tako da je grupa tih, ja sam danas rekao, neobrazovani vandala koje sebi dalo za pravo da ubije ljude iz kolone koje je bilo pod zaštitom organizacijom. Hvala. Hvala.